Kickboxing savez Bosne i Hercegovine i Centar borilačkih sportova Tešanj vas poziva na Kickboxing Kup Balkan Open 2014. Sportska dvorana Tešanj u subotu 14. juna od 11 do 22 sata i nedjelju 15.6. od 11 do 18 sati. Finalne borbe su 15.6. od 20 sati. Sam prihod od prodatih ulaznica ide u humanitarne svrhe. Ne propustite vrhunski sportski događaj Balkan Open 2014 u organizaciji Kickboxing Saveza Bosne i Hercegovine i Centra borilačkih sportova Tešanje.